أقلام الرجال أمناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى أقلام الرجال أمناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kelser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من ترمى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته، وصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اسمه وقال إمامة يقول اسمه نكيم بروبسيما كويسة imameta i danas smo došli do naslova Meuqiful imami wal ma'um, kako stoje imam i muhtedija kada klanjaju. Prvo, kako stoji imam i jedan čovjek koji klanja pored njega. Kada klanja imam sa još jednim klanjačem, staće klanjač pored imama sa desne strane u njegovoj ravnini, znači u jednoj ravnini staju, neće se pomjerati muktedija malo nazad kao što smatraju neki šafijski i drugi učenjaci. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže poznatom hadisu kada je boravio kod svoje tetke Mejmune, da je stao pored poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa njegove lijeve strane, pa ga je postavio sa desne. I došlo je u predaji kod Džabira da isto tako postupio, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme stavio sa desne strane. Znači, Džabir radijallahu anhu je klanjao kao što je klanjao ko? Ibn Abbas, pored poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je stao sa njegove lijeve strane, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzeo, znači, za uho, pa ga je postavio na desnu stranu, kako stoji u predaji kod Muslima i Ahmeda. I došlo je u predaji koju bilježe Buharija i Muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao i sjeo pored Ebu Bekra u njegovoj ravnini kada je bio šta? Bolestan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa Ebu Bekr klanjao, pa Ebu Bekr klanjao s ljudima. Ovo je mezheb džumhura, većine islamskih učenjaka, a neki spominju i konsensus pravnika po ovome pitanju. Znači da stoji na kojoj strani? Na desnoj. Dok se prenosi u Musannefima, ima predaja, vidio sam od Sa'ida ibn Musayyiba, a rahimehullahu ta'ala, da je smatrao da stoji na lijevoj strani.
da je preče da stoji na desnoj strani ko? Imam, a da mu kelija stoji na lijevoj strani. I to spominje se da je imam Musejba, no međutim učenjaci koji to spomenuli kao konsensus nisu znali šta. Da je Ibn al-Musejib imao tu različito mišljenje. Autor se zadovoljio ovim što je spomenuo i iznio znači argumente koji ukazuju da se stoji u ravnini sa imamom. No, međutim, nijedan od ovih argumenata nije posebno precizan da se radi o čemu? O zajedničkom, znači ovaj, da stoje znači u istoj paraleli, paralelni. To što je poslanik s.a.v. sjeo pored Ebu Bekra u istoj ravnini, nije potpuno jasno. Bilo je potpuno jasno da se je to desilo kada? Dok je stojala na kijamu. Postoje drugi argumenti koji ukazuju na ovu činjenicu. Ja ću vam pročitati samo nešto o stvari što je spomenuto u knjizi Odlike i propisa namaza u džematu koju smo već spominjali ovdje. Islamski učenjaci po ovom pravnom pitanju imaju podijeljena mišljenja. Većina pravnika smatra da će mu kelija stati na desnu stranu imama, potom se isti razilaze da li će stati paralelno sa imamom ili iza njega. Potom je spomenut hadis Ibn Abbasa kada je boravio kod tetke Mejmune, kaže nakon toga je ustao na noći namaz ko poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa sam stao s njegove lijeve strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada me povuče i postavi me na svoju desnu stranu. Na osnovu ovoga hadisa, imam Buharija u svome sahihu naslovio poglavlje muktedija stoji paralelno sa imamom sa njegove desne strane ako su dvojice. Na osnovu čega? Na osnovu hadisa Ibn Abbasa da stoji sa njegove desne strane paralelno sa njim. A mi znamo da su dvije knjige u islamu tik tih knjiga je u njihovim naslovima. To je knjiga imama Buharije, njegov sahih, gdje god je naslovio poglavlje, to ukazuje da imam Buharija zastupa šta to? Ništa je za razliku od imama Tirmizije, imama Ebu Davuda. Oni ne moraju znači da zastupaju ta mišljenja, nego navode predaje koje ukazuju na šta? Na te naslov. Na te naslov. Navede naslov, imam da vidi kaže, poglavlje šta se navodi po pitanju toga i toga. To je odlukama namaza pa ne vede. Dok imam Buharija kada ne vede poglavlje, on to će kazati, ovo što sam naslovio kao poglavlje, to je šta? Moje mišljenje. Pa mi mišljenja imama Buharije, kako ih znamo? Znamo ih iz njegovih poglavlja ili eventualno ono što su prenijeli islamski učenjaci, njegovi učenici, drugi od njega do nas. Ali je uglavnom to iz čega? Iz poglavlja. To je jedna knjiga i druga knjiga je knjiga imama Sibovija u Nahvu. To je jedan veliki islamski učenjak arapskog jezika koji umro sa 32 godine. No, međutim, danas doktori jezika i lingvističari staju paralizirani pred tom knjigom i ne mogu protumačiti šta je govorio. A, znači, pisao je to kao dječak ili mladić. Kaže Ibn Hajar pravi opasku na riječi koga? Imama Bukharije. Ibn Hajar ima komentar koji se zove Fethul Bari na Bukharin Sahih. Pa kaže, iz prelašnjeg značenja ovog hadisa zaključuje se da Ibn Abbas stao paralelno sa poslanikom sallallahu alaihi sallam. Jer kada kaže, pa me je uzeo za ruku, spominjali smo predaje za nadlakticu, za rame, za uho, za glavu, pa me postavio sa desne strane. Gdje? Naprijed ili nazad ili paralelno? Nije spomenuto. Šta zaključujemo? Na šta nam odmah ukazuje ili šta nam na um pada da je stao paralelno sa njim? Da nam predaje ukazuje da je stao paralelno sa njim ili ispred njega ili iza njega? Paralelno. Stavio me sa desne strane. Znači, osnova bila da je to šta? Paralelno. Jer nije spomenuto ni naprijed ni nazad. Znači, ovo je zaključak jedan koji se može shvatiti, dakle, iz hadisa.
Prenosi se da Abdullah ibn Utbe ušao kod Omara radijallahu anhu u podnevsko vrijeme dok je klanjao dobrovoljni namaz. Abdullah je stao iza Omara želeći klanjati sa njim. Omar ga povuče naprijed i postavi ga paralelno sa njim sa desne strane. Čio postupak? Omerov. Ovaj postupak zabilježio je Malik i Abdurazak sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana, kako bilježi vam Hakim i drugi, upravo svojim prstom u Ebu Bekra i Omara kaže: "Ittadu bi hazeini min ba'di." Sledite, kaže, ovu dvojicu posle mene. Pa kada nema za nešto jasnog dokaza, ashabi se raziđu, preče je mišljenje Ebu Bekra i Omara od ostalih ashaba, a mišljenje Ebu Bekra je preče od Omerovog. Ako nema šta? Ako nema dokaza nikakvog, niko nema dokaza, nego je ištihad, tada je mišljenje ovih preče nego mišljenje drugog. Natija kaže: "Stao sam iza Abdullaha ibn Omara dok je klanjao jedan namaz." Ovo je sad ko? Sin Omerov. Dok je klanjao jedan od namaza. "Abdullah me uhvati za ruku i povuče me dok nisam stao u ravninu njegovih stopala sa njegove desne strane." Povukao dokle? Dok nije stao u njegovu ravninu sa njegove desne strane. Ovu predaju je bilježio Malik sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Znači postupak koga? Abdullah ibn Omara. Imamo sad Omara, imamo Abdullah, imamo Omara. Imamo još nekoga. Kaže mu Džurejž, radijallahu anhu, upitao sam Ata, poznat je učenjak, ako klanja jedan sa imamom, kako će stati? A ta reče, stat će sa imamom i desne strane. Kaže Džurejž, hoće li se izravnati sa njim tako da ne pretiču jedan drugog? Će poravnati stopalo, ne prst. Prsti što pretiču jedni druge, to nema smetje. Nego se stopala poravnavaju i tako se poravnava selep i tako se poravnava sahabi poslanika sa ostalima, kako je došlo u predaji od Enu'mana ibn Bešira kod Buhari i kod Ibn Huzejmije u drugim. Znači poravnavaju šta svoja stopala. To što prsti pretiču, to ne smetje. Jer sigurno da onaj ko nosi 42 obuće, 46 nisu iste šta dužina stopala. Tako. Pa se tu desi razlika. Kaže, hoće li se izravnati sa njim tako da ne pretiče jedan drugoga, upita Džurejž, jel'i? Kaže, da. Odgovorio, da. Hoće, znači, izravnati se da ne pretiče šta jedan drugog. Kaže, hoće li se spojiti s njim tako da nema između njih prazine? Kaže, hoće. Spojit će šta? Stop. Znači, imamo postupak Omara, imamo postupak Omara, imamo postupak Ata, a ne znam da ima iko od Selefa da je kazao suprotno ovom. Da je rekao da se pomira, osim znači učenjaka koji došli kasnim generacijama, koji su kazali, pak imam je imam i treba da stoji šta? Ispred mi kažem imam je imam, a Omer je najbolji imam, jel tako? A Omer je najbolji imam. U svakom slučaju, ovo je pitanje koga se spoje islamski učenjaci, znači postoji razilaženje, ali ukazuje postupak Selefa ukazuje da je to bilo poznato kod ashaba i tabina da se staje u jednoj ravni. Namaz dvojice ili više njih iza imama. Ako dvojica klanjaju iza imama, staće iza njega u saf po konsensusu islamskih učenjaka od ashaba, tabina i drugih, osim Abdullaha ibn Mes'uda i njegova dva učenika. Onda nema čega. Konsensus, jel tako? No, međutim, složili su se svi osim ove trojice. Abdullah ibn Mes'ud i njegova dva učenika, to su El-Eswed i Al-Qame. To su, znači, njegova dva učenika. I to dokazuju hadisom Džabira u kome kaže: "Došao sam da klanjam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa sam stao sa njegove lijeve strane, pa me je prevukao na desnu stranu, pa je došao Džebal ibn Sahr, pa je stao sa lijeve strane, pa je uzeo, kaže, naše ruke, pa nas je ovako gurnuo nazad, ovu dvojicu." Onoga sa desne, ko je bio sa desne? Džabir. Sa lijeve je bio Džebal ibn Sahr, pa je ovu dvojicu gurnuo nazad, da klanjaju šta iza? Njega. Jer često se postavlja pitanje, ako dođu dvojica, jedan kada je s desne, drugi priđe sa lijeve, hoće li imam se pomjerati naprijed ili oni idu nazad? Ispravno je da njih dvojica idu nazad, zbog ove predaje. I nazad imam, ne može ići naprijed jer ima šta?
Ma pregledu ispred sebe, ima sutru. Ne treba klanjati, ne smije klanjati bez sutre. To nije ispravno da se klanja bez sutre, bez pregledu. Pa ne može znači pomjerati se naprijed. A i kada bi mogao da se pomjeri, neće se šta ima, pomjeri, nego je preče da se pomjeraju ko? Muktedije. Preče je da se pomjeraju muktedije. Kaže Enes ibn Malik, klanjao sam ja i jedan jetim, jedno siroče, iza poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u Safu, a iza nas je klanjala Umu Sulejm. Ko je Umu Sulejm? Majka od Enesa ibn Malika, Umu Sulejm, bint Milhan, koji je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, obećao džennet. Kaže da je čuo njene stopale, znači nisu samo oni deset ashaba poznati u džennetu, nego imamo i Abdullah ibn Mas'uda, kako je došlo Abdul Barra u njegovom dijelu Al-Istijad, da mu je poslanik sa obećao džennet, i imamo Abdullaha, imamo Bilala, imamo Ukašu, imamo Umu Sulejm, imamo druge šta? Ashabe, kojima je poslanik sa obećao džennet, a da je zarazvišen i Allah kaže, kulen vada Allahu li poslanik, a svima njima je Allah obećao šta? Dobro. Šta je dobro? Obećao im da će imati dunjaluka puno, zgrada i kuća, ili imat će džennet. To je dobro koje uzvišeni Allah obećava, jer nije u tom kontekstu uzvišeni Allah ne naziva nigdje, znači dunjalučka dobra i lepote, ne naziva i i ne obećava ih nikome kao nagradu, nego obećava prvenstveno šta? Znači, ahiretske lepote. Kažu Esed, Esed i Alkame, krenuli smo s Abdullahom ibn Mas'udom, pa je jedan stao, pa smo stali iza njega, pa je, kaže, uzeo za naše ruke i povukao nas napred, jednog stavio sa desne, drugog sa lijeve strane. Kazao sam da Abdullah ibn Mas'ud ima šta? Ma različito mišljenje. Pa kad smo otišli, kaže, na ruku, stavili smo naše ruke na koljena. Pa je udario po našim rukama, na koljenima, pa je ovako stavio svoje dlanove i stavio svoje ruke između svojih stega. Baš tako klanjao. Ovdje imamo dvije stvari. Imamo prvo stojanje dvojice iza imama i imamo etakbir, a to je da se ruke spoji, da se stave između čega? Iz stega. To je bilo u prvo vrijeme čega? Islama, pa je dokinut taj propis. U prvo vrijeme islama ljudi nisu stojali, nisu ovako držali na ruku, nego bi spojili danove i spojili noge i stavili ruke između stegana i tako bi bilo. Pa je taj propis dokinut, jer je došao u predaj kod Ibnu Huzejme i kod drugih da je poslanik sa osaname držao bi svoje koljena rukama i raširio bi prste. I to je ispravno da se ovako drže koljena, na ovakav način. Ne ovako, sa strane da se uhvati, nego stavio bi poslanik sa osaname i raširio svoje prste i ovako bi uhvatio koljena. I tako se drže koljena na ruku. Suprotno onima koji rade ovako sa strane, uhvate, to je pogrešno. Znači, pa je dokinut ovaj propis koji se zove etap bi, ali Abdullah ibn Mas'ud nije šta? Nije znao. I umet se složio nakon toga da ovaj propis šta ne? Praktikuje. No, međutim, Abdullah ibn Mas'ud nije znao. Pa znači, moglo je biti ashabu šta? Skriveno, naročito Abdullah ibn Mas'udu koji je bio, znači, alim od ashaba. Pa je po većini učenjaka ovaj propis dokinut i ne praktikuje se i, znači, kroz generacije ukazuje se, znači, da je, znamo da je sunnet, da se na ruku šire ruke ustrane, ili tako. Sve se to ne može praktikovati na ovaj način kako se praktikuje, znači, kada bi bio etakbir. I tada je čovjeku, to je otežano mu je tako, kada je boravio dugo na ruku, to je otežano. Jer nema šta. Nema osmonca. Tako da je ispravno, znači da ono što je poznato danas, znači kod muslimana, svi to tako praktikuju da se ruke drže šta na koljenima, da se uhvate, znači, koljena sa planovima. Ali Abdullah ibn Mas'ud nije bio obavezan ovim propisom. Je li bio obavezan Abdullah ibn Mas'ud da drži ruke na koljenima? Nije. Zbog čega? Zato što do njega nije došao dokaz o dokidanju.
Jer čovjek je dužan da radi po dokazu, po dokidanju, tek kada šta do njega dođe? Propis. Kada dođe do njega propis, on je dužan da radi. Nije došao, preselio tako, nije mogao doći do propisa. Znači, takav nije bio ni obavezan da radi šta. Jer oni ashabi kada su klanjali u Mesdžidu Kuba, i kada je došao čovjek na sabahu, on je okrenut prema Šamu. A već poslanik sa osam prije toga klanjao ikindiju prema, cijeli namaz ikindije klanjao prema Meki. Pa je došao ujutro, pa im je rekao, pa su se u namazu šta? Pokrenuli prema, znači taj dio namaza što su klanjali prema pogrešnoj kibli, bio bi šta? Bio bi batil, bio bi pokvareno. Međutim, za njih vedi propis onoga momenta kada su šta saznali? Za dokidanje. Kada su saznali za dokidanje, jer uzvišeni Allah ne opterećuje čovjeka mimo mogućnosti, a da ih je obavezao da se moraju okrenuti, a nije do njih došlo, to bi bilo obavezivanje čovjeka onim što nije u stanju da učini, a to uzvišeni Allah ne čini svojim robovima. Ako klanjaju trojica iza imama, staće se trojica iza njega bez razilaženja među islamskim učenjacima. Znači, tu nema nikakvih razilaženja, jer su o tome hadisi brojni, znači, koje smo mnogi od njih spominjali, znači, jeli kroz komentar ove knjige, i vjerujem da će i drugi hadisi najveći koji kaže da tuči. Nije dozvoljeno čovjeku da stoji ispred imama. Znači, da stane ispred imama ni u kom slučaju, jer dužan je da slijedi imama i kod džumhura uleme, kada bi čovjek stao ispred imama, bio bi mu pokvaren namaz. Neka ulema kaže, dozvoljeno je ako je tijesno mjesto. Ako ne može, znači, nazad da je tako ostavljeno mjesto, nezgodno, onda, kažu, neće smetiti da bude ispred imama. To je opet sa uzrom i razlogom, dok u, znači, normalnim okolnostima to se ne bi smjelo dešavati. Namaz čovjeka koji uđe u džamiju, a imam klanja, a nema pored njega, znači nema mjesta u safu, a pored njega ima mjesto. Takav može proći ovim ili onim putem do imama i da stane sa njegove desne strane. A ako nema mogućnosti, onda može stati, jer je poslanik sa osam prišao do Ebu Bekra i sjeo pored njega u njegovu ravninu. A ako nema te mogućnosti, onda će stati sam iza psa. Namaz žene iza imama. Žena kada klanja iza imama, staće iza njega. Znači, bez obzira ko bio imam, staće iza njega, bilo da ima neko sa njom ili da nema. Jer je Umu Sulejm stala iza Enesa ibn Malika i jetima i iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa nije, znači, stajala u blizini njih. I kaže Umu Sulejm, žene bi, čekao bi poslanik sa osreme nakon selama kratko da žene iziđu iz džamije. Znači da su žene bile gdje? Na drugom dijelu, i to je stvar jasna, nema tu posebnih razilaženja. To je bilo kod jednu Israila, kaže Ibn Mesaud, da su klanjale žene pored muškaraca. Da bi oblačile one, pravila sve visoke petne, pa da budu kao muškarci. Pa su kaže ne hajzom, tako da više ne dolaze do kone čine. Allah ta'ala alam, ovaj pada Islame ibn Sauda, to je postavlja pitanje, da je u tom periodu žene nisu imale hajza. Tako znači da žena imaju hajz, jeli, od ranijih zamena. Kako kaže poslanik sa osnovom hadisu Ajše, koga bliže do Fareja i Muslim, kada je plakala na hađu, kada je dobila hajz, kaže, innehu emrun, ketetahu Allahu ala benati Adem. Kaže, to je stvar koju je Allah propisao kćerkama Ademovim, znači kćerke Ademove, sve koje dolaze su, bile, znači, dobijale su, jeli, ciklus. Ako klanjaju za imamom čovjek i žena, tada će
čovjek stati sa desne strane, a žena staje iza, a žena staje iza, iza njih. Kada bi žena prošla ispred muškaraca da klanja ili nekog jednog dijela muškaraca, njen namaz bio ispravan kod džumhura uleme. Dok kaže Ebu Hanife, pokvaren je namaz kome? Muškarcima, a nije ženi. Pokvaren je bio namaz šta? Muškarcima, a ne bi bio ženu. Međutim, preće je kazati da bio pokvaren namaz kome? Ako već mora biti njoj, nego njima. Jer Ummu Sulejm kada je stala iza koga? Iza Enesa ibn Malika, i je tima, nije znači prelazila ispred njih. Žena kada klanja ženama, govorili smo u prethodnim znači, predavanjima da će stati u sredinu safa i neće prelaziti ispred žena, zato što je to skrivenije za nju da stoji znači, u safu nego da izlazi naprijed. No međutim, kada bi izišla naprijed, bilo je namaz bio pokvaren. Nema dokaza koji ukazuje da bi joj namaz bio šta? Pokvaren. Nema dokaza koji ukazuje na to, no međutim bio radila sigurno suprotno sunetu i suprotno onome što su radila Ajša i Ummu Seleme i druge sahabike. Gdje stoje djeca u namazu? Prenosi se kod imama Ebu Davuda i imama Ahmeda da je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme stajao prvo imam, potom muškarci, potom djeca, potom žene. I ovo je poznato, znači, kod naroda ispominje se, znači, prvo muškarci, pa žene, pa djeca. No, međutim, ovaj hadis u njegovom lancu prenosilaca ima Šehr ibn Haušem, koliko se sjećam, i on je bio ravija koji je bio slab, pa je hadis neispravan. Kaže šejh Albani u svome dijelu Tamamul Minna, kaže što se tiče stajanja djece iza ljudi u sap poseban, kaže ne vidim ni jednog drugog hadisa u sunnetu osim ovoga. A on ne može biti dokaz zato što je slab. Pa nema, kaže, smetnje da djeca staju sa muškarcima u sap. Da staju, znači, skupa sa njima u sap. Znači, ako ima dovoljno mjesta, i ovo je mišljenje zaista ima svoje mjesto. I šejh Albani, iako nije bio klasični taqib, kao da se ibn Sejmin, no međutim, kada odabere neko od mišljenja, zaista ima svoju težinu. A to što je čovjek život svoj proveo sa sunnetom poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I teško je odgovoriti, i teško je pobiti ovaj stav. Hadis je slab, stavljanjem djece iza ima belaja koje svi znamo i upoznati smo sa njima. A dijete kada stoji pored tebe, uči se ispravno namazno, tako? Vidi tebe kako klanjaš, oponaša tebe kako klanjaš. Jer dijete gleda ko je do njega, ko je sa njim. Muško dijete kada je u kući, kada klanja, majka i ono stavi mahram. Je li tako? Jer oponaša koga? Majku. Babo ide često odsutan ili ga ne vidi, pa onda oponaša majku. E tako isto u džamiji. Oponaša i vidi onoga ispred sebe kada klanja, uradio određeni sunnet. Ili vidi tebe pored sebe, znači uči se s jedne strane sunnetu, a s druge strane spriječio si galam iz brku koja može nastati u džami. I treća stvar, uči se znači dijete da bude malo, ali da bude ozbiljno. Naravno kada je u pitanju ko? Namaz. Oni kada su iza, žurit će sa namazom, neće upotpunjavati seždi, neće upotpunjavati kuhanu, međutim dok je pored tebe mora sve to činiti. Tako da nema smetje da dijete bude pored čovjeka u safu. Treba svakako paziti osjećaje ljudi koji to ne razumiju, koji nisu navikli na to, ali u principu nema smetje da dijete bude u safu i da klanja. Ne za to je dokaz, dokaz je predaja Enesa. Zar nije on klanjao iza poslanika sa osnovom sa jetimom? Ko je bio pored njega? Jetim, znači po ome hadis koga ste spomenuli, kako je trebalo nestati? Spred jetim. Pored poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a jetim gdje? Jer jetim i Enes nisu u istom šta? Sad,
Znači čovjek bi ostao šta? Sam, a ne može biti sam, nego mora stati sa desne strane imama, u istu ravninu. Potom bi dolazio jetim sam u saf, i nakon toga dolazi po umu Sulejmanu. Znači, i ovome hadisu ne odgovara šta hadis Šehra ibn Haušaba i ovaj poredak. Tako da je Allah htjela da nema argumenta, znači posebno. Ne smeta, ne bi smetalo staviti, znači, djecu poseban šta? Sad, ne bi to smetalo. Kada bi se moglo, kada bi se mogli ispuniti šartovi ili očekivane ili želje. No, međutim, to se rijetko dešava. Namaz imama ili muktedije na uzdignutom mjestu. Da je jedan uzdignutiji i na uzdignutijem mjestu od drugoga. Prvo, da imam bude na uzdignutom mjestu. Kod džumhura uleme mekruh je da imam klanja na uzdignutom mjestu. A to se kod nas dešava često, da imam ima ponekad pola metra. Jedva da zakoratiš na mjesto gdje imam klanja. To je bilo u starijim džamijama. U ovim novim se ponekad nešto digne, negdje nema ništa. Uglavnom, poznato je znači da imam staje, i to je isto tako poznato kod Turaka, da se staje, znači da imam staje iznad muktedija. Imam treba biti iznad muktedija svojim znanjem, svojim učenjem, svojim ponašanjem. Tako treba biti iznad čega? Muktedija. A ne da staje na visokom mjestu. Iznad, da staje iznad njih na visokom mjestu. Uzejta radijallahu anhu je klanjao kao imam i stao je na jedno uzvišeno mjesto, pa je došao Ebu Mesaud el-Ensari, pa ga je povukao. Pa kad je završio namaz, kaže mu, zar ne znaš, kaže da su to zabranjivali, da se tako čini. Pa kaže, sjetio sam se kad smo povukao. Tad sam se sjetio. I došlo je u hadisu, koga je vjerodostojno ocijenio šejh Albani, koga bilježi Ebu Davud, da je poslanik sa osvrame zabranio da imam stoji na visokom mjestu. A međutim, neki sučenjaci pregovarali tome hadisu, koliko se sjećam, njegovu vjerodostojnost. Šejh Albani ga je prihvatio i spominje ga u svom djelu Sahih al-Džamija, spominje ga u svom djelu tako, Temerul Mustafab, i u drugim djelima gdje ga je ocijenio negdje dobrim, a negdje vjerodostojnim. A međutim, kaže imam Šafija i drugi, neće smetati da imam, to je jedna verzija od imama Ahmeda, neće smetati da imam stane na uzvišenom mjestu, na visokom mjestu, ako se radi o poučavanju ljudi. Ako se radi o poučavanju ljudi, znači da ljude pouči ispravno namazu, jer je poslanik sa osram je klanio na mimberu, pa je na mimberu učinio ruku, pa je se sišao, pa je učinio, u podnožju mimbere učinio seždu, pa se je ponovo vratio, i onda je rekao, kaže, to nisam činio, nego da vam pokažem, znači, moj namaz, jer kako se klanja. Tako je zbog poučavanja da imam stane, neće smeti. No, međutim, da to bude klasično, da imam stoji na tome mjestu, to nije ispravno, jer imam, ipak treba poštovati svoj džemat, pa nije ispravno imamu da nam imberi okreće ljudima leđa, da dovi. Imam okreće leđa svome džematu jedino u namazu. Jedino u namazu. A na mimberi je to neispravno činiti. Na mimberi je to neispravno činiti. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok bi predao selam, šta bi uradio? Ne bi sjedio na tome mjestu tako, naprijed okrenut, leđima džematu, samo dok kaže Allahumma ente selam, wa minke selam, tebarek te zel dželalu. I nakon toga bi se odmah okrenuo svome džematu, kako kaže Aisha radijallahu ta'ala. Ne bi im znači ostao okrenut šta? Leđima. Skoro sam čuo od jednog brata da u jednoj džami ima imam, cijelo vrijeme iz ikra je okrenut leđima džematu. To nikada nismo čuli o milletu. Da je čak i za vrijeme zikra cijelog, znači i dova i sve ovdje okrenut gdje? Prema pravcu, znači kible, a leđima džematu. To nije ispravno, to je bidat koga niko nikada nije kazao, niti ga je kod muslimana kada praktikovao. Dakle, ako postoji potreba radi poučavanja, dozvoljeno čovjeku da stane na uzvišeno mjesto, ili, na primjer, da popuni se gornji sprat cijeli i ljudi odu da klanjaju na donjem spratu, jer tada imam iza njih, jer na uzvišeno mjesto. Jeste, tada je dozvoljeno da to radi potrebe, znači to je očita potreba. Drugo, da bude muktedija iznad imama. A tu nema dokaza koji brani.
Nema dokaza koji brani da muhtedija bude iza imama, našto ako ima potreba, kao da se recimo napuni ovaj sprat, pa odu muškarci da klanjaju gdje? Gore. Pa se ono da iza imama. No, međutim, čovjek u tom slučaju mora znači biti da je povezan imamom nekako da čuje njegove tekbire ili da vidi pokrete ili da vidi u najmanju ruku ovaj pokrete ljudi ispred sebe, znači da zna šta se dešava. Prenosi se u predaji koji bliži mu Bišejbe Abrezak sa dobrim lancem prenostata da je Ebu Hurajra radijallahu anhu klanjao na jednom uzvišenom mjestu iza džamije, jeli, a slijedio je imama. I kaže Sa'id ibn Sulaim, vidio sam Salima ibn Abdullaha, to je sin Abdullaha ibn Omara, da klanja na krovu džamije, što je onaj ravni dio džamije, nisu bili znači krovi kao naš klasični. Klanjao je Akšam i sa njim još jedan čovjek i pristali su iza imama. To je vjerojatno da nisu imali mjesta u džami, ne postoji drugi razlog da se poklju na to mjesto. Sljeđenje imama, kada između imama i muhtedije ima pregrada. Dozvoljeno je muhtediji da klanja iza imama, koliko god bio daleko od imama, sve dok su safovi spojeni. Znači, tu nema posebnog razilaženja, recimo kao u Meku, kada dođete, ponekad znaju safovi biti za vrijeme hađa po 500 metara u ulicama uvučeni. I sve je to spojeno sa čime? Spojeno je sa safovima od džamije. Pa je dozvoljeno da se klanja tada iza znači imama. I tu nema razilaženja među islamskim učenjacima. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, kako bileže Buhari i Muslim, klanjao je poslanik sallallahu sallame i huđretihi. Huđra je u arapskom soba, ali ovdje se misli na huđru u džamiji. Je poslanik imao jedno mjesto koje je bilo ograđeno posebno kao trskom ili nečim tako, bila je pregrada i nije bio visok taj zid kako se navodi u predajama. Pa su ljudi čuli, vidjeli kako klanja, pa su došli, stali iza njega da klanjuju, a između nije bila šta? Pregrada. Bila između nije bila pregrada. I kaže Džebeletu ibn Abi Sulejman, vidio sam Enesa ibn Malika da klanja u kući Ebu Abdillaha i vidio je, kaže, džamiju odatle, znači bio blizu džamije, bio daleko, i odatle iz ove prostorije su bila vrata do džamije, a on je, kaže, klanjao tu i iza imama. Znači, između njih je bila šta? Pregrada, bila su vrata. No, međutim, ako je između imama i muktedija put ili rijeka, ovaj na jednoj strani, kupali se imam i muktedija. I niste mogu dogovoriti na kojoj će strani klanjati. Imam ode na jednu stranu, a muktedija ostane na drugoj. Imam na jednoj strani, a džema cijeli na drugoj. Gdje će stati? U stvari, mogu li oni klanjati za tim šta? Imamo. Kaže imam Ahmed po jednom rivajetu da ne mogu, i to je mišljenje Ebu Hanife. Ebu Hanife kaže nema tog džemata. Ne mogu. Dok kažu Malik i Šafija da može. Allahu Teala alem da je mišljenje Malika i Šafije i Ahmeda po drugoj verziji ispravnije. Jer nema ništa što brani. Jeste suprotno sunnetu, to je svakako. Jer je došao kod Ebu Davuda u njegovom sunenu, predaje da je poslanik sa osvijem rekao poravnajte safove, zbijte, kaže vokaribu bejne sufu, zbijte safove i približite ih. Pa nije ispravno praviti veliki razmak između safova, osim kada bi safove presjecali stubovi. Pa da se izdignu stubovi, to je drugo. Ali tada treba stati između stubova. Ne sa strana, nego između dva stuba, sa strana ostaje prazno i opet dolazi šta naredi saf. Ali ne treba da bude veliki razmak među safovima. Šta ovdje ima, koliko imam udaljen od džemata, znači
puno. Kaže Hasan al-Basri, kako bilježi Buhari u svome sahihu, nema smetnje da klanja imam na jednoj strani, a džemat na drugoj strani rijeke. Ovo je svakako pod uslovom da čuje imama, da vidi njegove pokrete, čuje tekbire, da vidi njegove znači pokrete i da postoji nekakav razlog, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi ima Muslim, priđite, kaže, i neka oni koji se za vas gledaju u vas kako klanjate, jer ljudi će, kaže, kasniti, neće, znači, prilaziti, kaže, da Allah im ne okasni. Pa je, znači, neispravno da se pravi ta velika, taj veliki razlog bez potrebe. I kaže Ebu Muđliz, kako spominje imam Buhari u svome sahihu, ne smeta, kaže, da klanja iza imama, ako je između njih put ili zid i slučno tome. Jer to danas imamo često. To danas imamo često, znači ovdje u džami, prijetkom, možda ljudi ima napolju da klanjaju, ili kada je bajram i slučno tome, da ljudi klanjaju, znači, iza zida. Ali ovo je sve, znači, kada postoji potreba, u protivnom je, znači, osnovno da safovi budu približeni da se napravi taj razlog. I nije dozvoljeno pristati iza imama kada bi se njegov glas prenosio putem radija. Imam klanja u gdje? U televiziji, u radiju, nije bitno gdje, i prenosi se preko zvučnika. U arapskom svijetu danas u nekim zemljama ima, znači, zove se el-ezanul muvahad. A to je, znači, jednoobrazni ezan. Jedan ga čovjek uči iz radija, u svakoj džami ima radio koji ga prenosi i čuje se. Znači, u jednom momentu počne, u jednom momentu završava. To je jedan ezan. I to je musibet za sebe. Jer si zabranio mujezinima da budu šta? Mujezini. Zabranio si im nagodu koju trebaju da imaju s jedne strane. S druge strane, ako pogriješi, taj griješi se na svim džamijama. Treća stvar, bojimo se da jednog dana ne bude hatib. Tako, dođeš u džamiju, minber prazan, ali tebi neko priča. I ti ga slušaš. I onda nakon toga dođe se i kamet, ali opet nema imama. Ti klanjaš, a nema koga. Nema hođe. Nego ti klanja tamo iz radija. I toga se bojete. Tako da je neispravno, znači, a da ne govorimo o ezanu na onaj, isto na rad, na onaj CD, kasete, i to je isto. Nikakve razlike nema. Nego treba, znači, da se uči ezan, da se uči, a ne da pusta se CD-a, jer za ezan treba nijet. To je takav ezan batil, neispravan. Ovim bi završili ove propise koji se tiču konkretno imame, pa iskojanje u namazu. Više vas dala u našem narednom druženju govoriti o safovima i njihovim propisima. Allah te alani, sallallahu ala nabiju. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. وعدك وانا بعدم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورى من قرامها